Gledalci, nastavno polufinalno takmičenja, ovo je 29 emisija, 60. ciklus TV Slagalice, tako je naši superfinalisti u superfinalu TV Slagalice. Na svoje pozicije, Slavko, Slavko, kako ste? Kakav je bio rezultat? Ej, nisam tako. Biće valjda bolje. Neka krene dobro. Ajde, vidim. Od ove prve igre od Slagalice, da složite maksimalno broje slova i dobijete. Sve najbolje. Hvala. Vaš protiv je novi takmičar na crvenoj crti, jel' tam? Slavica Lukić. Dobro, Slavica. Ja, šta da kažem, prošli put je sjajno. Sad ne treba da se opusti, treba to izgubiti do kraja. Slavko je sjajan takmičar, tako da ja strepim dalje. Aha, čuli ste. Strepi od vas, Slavko. Ili se najbolje večeras? Naš super vir je Milka Zanić. Dobro večer. Nagrade su vreme i zaista lepe. Nagrada za drugu plasiranog takmičara TV Slagalice je džip, kineski džip Shuan Puan CL1 koji dodeljuju auto kuće Progres, generalni uvoznik i distributor i Niša internet. Ona Lišćačka, oglašeni prodavac i serviser Polik, dobija montažnu kuću od 10 kvadratnih metara, a to dodeljuje Bormet iz Ivanjice. Sada počinjemo, slažemo slova, to je naša prva igra. Slagalica. Izvolite. Stop, stop, stop. E, R, I, N. Stop, stop, L, stop, P, stop, E, stop, V, stop, N, I, Ž. Preživljeni. A vaša reč? Neiživljeni. To je naša reč, neiživljeni. Do nagrade poene slabiramo nova slova. Novice. Stop. Stop. Kr. Stop. Pra. Stop. I. V. Stop. V. Stop. A. T. Stop. Stop. P. Stop. A. Koliko ste sada slušali u reč? Samo 9. Devet. Ništa. 5.
Prodavati. Prodavati? A, ništa, život. Život. A, be, i podržavati. 10 slova. Igru, moj broj počinje, Slavko. Stop. Stop. 309. Stop. I vaš broj, 5, 1, 1, 20 i broj 25, ne? Tačan broj, napisnice? Tačan. 25 puta uzadari 20 manje 5 zatvore zagrada minus. Odlično. Ja se ta broj zvoli 10 puta. Tražimo novi broj. Stop. Stop. 217. Stop. Vireni brojevi su 4. Stop. 2. Stop. 1. Stop. Broj 20. Broj 75. Vreme. Saglasni ste tako. Dakle, obojci tada prijavljuju tačan broj. Novica ima brat. 4 puta 75. 20 plus 7. Odlično. Na redu igra nije nego. Spremni ste slijedi. Može. Loših životinja. Malo dobrih. Tako je, to je Roba Rajnera. Mogući uz. Nemogući izlaz. Odlično, Juri Bogojević, film. Odlazak beribe. Odlazak ceptice. Tako. I ovo je film, John Sanger. Žna nepravda. Gruba pravda. Ne. Poček, ne nasilja. Kralj nasilja. Kraj nasilja. Vendors, film. Pokušajte vi da rešite ovaj četvrti pojem, nema nepravda. Znate? Dalje. Surova pravda. Idemo na vaše pojmove. Ove gde ne leži laž. Tamo gde leži isto. Tako je. Velika vera devojčica. Mali tužni dečko. To je film, Donje Dolje, režija. Namerni raj. Slučajni pakao. Tako je. Dan Jerke. Nedim. Ne. Veštački prijatelj. Prirodni ne. Prirodni prijatelj. Film Jacksona Douglasa. Dan Jerke. Noćina. No, majke.